Utakmice završnog turnira mini-maxi lige odigrane su u subotu u Beloj Palanci. 13 ekipa iz Bele Palanke, Pirota, Babušnice i Dimitrovgrada, preko 150 dečaka i devojčica i preko 20 odigranih utakmica. Pokazatelj su da je mini-maxi liga projekat od izuzetnog značaja za razvoj kako sporta, tako i fizičkog razvoja dece. Mini-maxi liga je prepoznata od strane UEFA i dobila je treću nagradu za jedan od najboljih nacionalnih projekata bazičnog fudbala. Sportski centar Banjica po drugi put je ugostio mališane Pirotskog okruga i kao i prošle i ove godine se pokazao kao dobar domaćin, zaključio je Vladica Tošić, predsjednik Fudbalskog saveza grada Pirota. Meni je veliko zadovoljstvo da je Bela Palanka po drugi put domaćin završnog turnira mini-maxi lige Pirot za 19. sezonu mini-maxi lige Srbije. Bela Palanka je prošle godine bila sjajan domaćin i ove godine također. Posebno želim da se zahvalim i opštini Bela Palanka i sportskom centru Banjica i Marku, našem sjajnem prijatelju i organizatoru domaćinu praktično završnog turnira mini-maxi lige. Mini-maxi liga Pirot opravdava razloge svog postojanja. Evo, danas je praznik fudbala za Pirotski okrug. Sakupila su se deca iz Pirota, Dimitrovgrada, Bele Palanke i Babušnice. Jedinstveno takmičenje i prilika da se svi zajedno druže na jedno mesto, da se okupe u ovim sjajnim uslovima koje ima sportski centar Banjice. Evo, ja koristim priliku da im se javno zahvalim. Na kraju dana svi su pobednici, ali neki su morali da budu za nijansu bolji i dobiju pehare za prva mesta. Ove godine svi pehari otišli su u Pirot. Fudbalski klub Radnički Pirot osvojio je prva mesta u kategorijama 2007., 2008. i 2009. godište, dok je klub malog fudbala Sunrise iz Pirota osvojio prvo mesto u kategoriji 2010. godište. Nakon uspešne završnice mini-maxi lige, ekipe iz Pirota učestvovaće na završnici regionalnih takmičenja za prvaka Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Najuspešnijima na regionu sledi takmičenje za prvaka Srbije.